بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mi smo govorili, odnosno govorimo o akidi, o djelima srca, jel tako ili nije? I rekli smo da je srce najvažniji ljudski organ, kao što poslanik sallallahu alejhi ve selleme je i rekao: "Ela inna fil jasadi mudgha idha salaha salaha al-jasadu kulluhu." Uistinu, u ljudskom tijelu ima jedan komad mesa, kako to poslanik sallallahu bukvalno kaže, jedan organ koji ako je dobar i cijelo tijelo je dobro, a ako je loš, sve ostalo je loše. Znači tada i ruka i noga i oko i ostalo sve je loše. I govorili smo o jekinu kao dijelu koje je vađen, dijelu srca. Govorili smo o hušu, odnosno skrušenosti. Govorili smo o ihlasu, jel tako ili? Danas ćemo govoriti o novom dijelu koje je srce dužno činiti, a to je etavakul. Etavakul, što znači oslanjanje na Allaha Đelešanu. Šta je to tevekul? Kažu naši učenjaci, tevekul je da se čovjek u svim svojim poslovima srcem preda Allahu Dželešanu. Da prepusti sve svoje stvari i poslove Allahu Dželešanu. Da on odredi da li će biti ispunjene, neće biti ispunjene, da li će biti dobro za njega ili nešto drugo. Znači da prepusti to Allahu Dželešanu i onda se onda krene u taj posao, to je tevekul. S tim što učenjaci napominju da je uslov za ispravan tevekul rad po uzrocima. Rad po uzrocima. Ukoliko čovjek bi se oslonio na Allaha Dželešanu, ali ne bi postupio po onome što Allah Dželešanu stvorio u prirodi oko nas, tada se to ne zove tevakul, nego se zove tevakul, a to je pokuđeno. Tevakul je pokuđen, a tevakul je naređen. Šta je to tevakul onda? Tevakul je kao što je Omer radijallahu anhu jednom prilikom naišao na grupu putnika i upitao ih gdje idu. Kaže: "Idemo na hač." Kaže: "Pa što ste bez išta na hač? Vidi da nemaju ništa, idu samo na jahalcama." Kaže: "Mi nismo ponijeli sa sobom ništa zato što smo mutevakilun." Znači imamo tevekul sa sobom, oslanjamo se na Allah. Kaže: "Niste vi mutevakilun, vi ste mutevakilun. Vi ste oni koji rade tevakul, a ne tevekul. Jer da ste mutevakilun, tada biste ponijeli sa sobom opskrbu i oslonili se na Allah da ćete doći do Kabe." Znači raditi po uzrocima. Jer ono kad je naredio hač, kaže: "Ote za uvodu. I obskrbite se, ponesite sa sobom obskrbu, hranu, piće, jahalicu i sve što vam je potrebno za put." Jer to su uzroci, to su Allahovi sunneti, takozvani, koji je prilikom stvaranja nebesa i zemlje stvorio i tako odredio da bude. I zbog toga, kažu naši učenjaci, vjerovanje i oslanjanje na uzroke je širk. A nerađenje po uzrocima je manjkavost u vjeri. Neki čak dodaju, kao što je Ibn Kajim, i u razumu. Znači, oslanjanje samo na uzrok je često samo na to da zaboravi čovjek na Allah Dželešanu, to je vid širka. I nije dozvoljeno. Ali potpuno zanemarivanje uzroka, to je manjkavost u vjeri i razumu, kao što kažu učenici. I nikada tevekul, ispravno oslanjanje na Allah Dželešanu, ne znači ostavljanje tih uzroka. U nikom slučaju.
Interesantno za tevekul je nešto sljedeće. Ako pogledate gotovo sve ajete koji govore o tevekulu, u njima se koristi takozvani uslubul hasr, a to je da se koristi jezička metoda koja označava da se samo i isključivo na Allaha dželešanuhu oslanja. Kao što u Fatihi, ako se sjećate, kada mi je nekad objašnjavano, kaže se i ja te nabudu i ja te nestajim, samo tebe obožavamo i samo od tebe pomoći tražimo. Što je došlo samo od tebe, što nije došlo obožavamo te i od tebe pomoći tražimo. Znači to je jezička metoda da se ukaže na isključivost. Znači samo i samo na Allah, za svom nijednakog više. E tako je kad je tevekul u pitanju. Gotovo uvijek ajeti dolaze sa takvim načinom izražavanja. Pa recimo nekoliko ajeta. وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا إِن كُنْتُمْ مُؤْمِنِينَ. Da analiziramo ovaj ajet. وَعَلَى اللَّهِ فَتَوَكَّلُوا. Po nekakvom jezičkom redoslijedu trebalo bi fetevakkelu ala Allah. Oslonite se na Allaha. To je tako onaj klasični rečenički poredak. Ali ne, ovdje dolazi na Allaha se oslonite. A to u arapskom jeziku znači upravo tu isključivost. Znači samo i jedino na Allaha se oslonite. I ninakog više. Fetevakkelu. Naredba. A naredba je za vađib. To je drugi metod u jednom ajetu, u 4-5 riječi koji ukazuje na važnost tevekula. Prvi je što je upotrebljen taj metod koji ukazuje na isključivost. Drugo, zato što je došla naredba za tevekul u obliku, znači imperativa, što znači da je farz. I treće, uslovljeno je, uslovljen je iman time da se oslanjamo na Allah. Pa kaže, in kuntu mu'minin, ako ste vjernici. Iz čega se razumije, ako nema tevekula, nema šta? Ni imana. Drugi ajet. وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. Isti metod. Samo na Allaha neka se oslone vjernici. Znači isti metod, samo na drugi način, malo je došlo do izražavanja. Opet se koristi taj metod isključivosti, potom dolazi naredba فَلْيَتَوَكَّلِ, samo drugi oblik imperativa. Potom الْمُؤْمِنُونَ pozivaju se svojim imanom da se osloni na to. Ponovo se sve tri stvari povezuju. Vidite, isto, u drugom majetu sve tri te metode se ponavljaju ponovo. Dalje u sljedećem majetu Allah kaže: "Omen je tevakkal ala Allahi fa huwa hasbuhu." Ko se na Allaha osloni, on mu je dovoljan. Fa huwa hasbuhu. Znači on mu je dovoljan, neće mu trebati niko drugi osim Allaha dželešanu. Znači ima još niz ovdje ajeta koji isto tako ukazuju na isti taj metod. Kaže Imam Ahmed, a ujedno i učenjaci posle njega, tevekul je djelo srca. I ima nekoliko stepeni tevekula. Zato napišite sad stepeni tevekula. Prvi stepen je da se čovjek osloni na Allaha dželešanuhu i u rađenju uzroka i u samom tom postupku. To je najveći vid. Znači čovjek i u uzrocima ne želi ništa od ljudi oko njega. Zato se prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem od nekolicine ashaba uzeo prisegu i oporučio im posebnu oporuku da od ljudi ništa ne traži. Među njima su bili i desetorice obradovanih dženetom. Zato se prenosio Ebu Bekra da kad bi mu štap ispao, a on na devi, a na devu se nije lako popiti, ona se mora spustiti, pa popne se gore, pa je ponovo teško spustiti, ali kad bi mu štap ispao, ne bi nikom rekao dohvati mi ga, nego bi siđi i sam bi ga uzmi. A dozvoljeno je reći, nema smeti, ne smetate vekulu da kažeš da mi dohvati štap.
Jel to smeta nešto tevekulu? Ne smeta. Ali ovdje se dolazi do tolikog stepena, znači da i uzrocima koji inače dozvoljeno ne želi. Isto tako poslanik sa sredom kaže 70.000 ljudi će od ovog umeta ući u džennet bez polaganja računa. Koji su to? Oni koji ne koriste kauterizaciju kao lijek. Šta je kauterizacija? To ti je korištenje vatre ili usijanih predmeta za lijek. Recimo prije kada dođu rane ili nešto slično, na koji način su to rješavali? Zagriju željezo ili neki metal i to zagrijano, usijani metal stave na tu ranu i na taj način spriječe zatrovanje. Razumijete to? To je kauterizacija ili kej koji se spominje. Poslanik nam kaže da će ući u džennet bez polaganja računa. Oni koji ne budu to koristili kao lijek. Kažu, lema, to je dozvoljeno, ali ovdje se to izbjegava. Koji ne budu tražili od drugih da im uče ruke. Znači da ne idu od jednog do drugog čovjeka i kaže da mi prouči ruke, da mi ovo, da mi... Dozvoljeno je to. Ali ovdje se potencira to da se ti uzroci ostavi. Kada je u pitanju traženje od drugih ljudi. Ali sam sebi ako prouči ruku ili slično, to ne smeta da čovjek bude na ovom stepenu. Razumijete to? I treće, koji nisu sujevirni. I na svoga gospodara se oslanjaju. Kažu učenjaci, na svoga gospodara se oslanjaju, tj. Imaju ovaj telekul. To sadrži sve ovo troje, samo što je na kraju to sažeto u jednom. Molim? Znači, da se osloni na Allaha Dželešanu i u vezi sa rezultatom djela i u vezi sa uzrocima. Znači, ne žele od ljudi ni uzroke, iako je dozvoljeno, rekli smo. I sad dolazi drugi stepen. A to je da se osloni na Allaha Dželešanu u rezultatima, ali da u vezi sa uzrocima potpomažu se sa drugim ljudima. Šta to znači? Upravo ovo što smo rekli. Znači, nije zabranjeno čovjeku da ode nekom da mi kaže da mi prouči ruku, evo čovjek bolestan. Ili evo ja sam bolestan, da mi prouči ruku. Je li to haram? Nije. Ali, nije baš onaj najpotpuniji stepen koji je mustehab, poželjen. Ali ima osnovu, vađib tevekula ima. Ne smijete to. Razumijete to? Napišite sada tevekul i uzroci, odnosno esbab. Tevekul i uzroci. Za tevekul tri stepena smo rekli. Ja mislim da smo dva rekli. Jeste vi zapisali dva? A rekao sam tri. Izmište treći, dva. To je bio lapsus. Tevekul i uzroci. Malo smo načeli tu temu. U vezi s tim postoje tri skupine ljudi. U vezi sa uzrocima i njihovoj vezi sa tevekulom. Postoje tri skupine ljudi. Skupina koja uzroke apsolutno ignorira. I kažu, vatra ne spaljuje. Voda ne gasi žeđ. Hrana ne utoljuje glad. Možda ne razumijete i teško razumijete, ali tako kažu. Šta oni hoće da kažu? Hoće da kažu da je isključivo Allahova volja hoće li spaljivanje se desiti, a ne mora se desiti, jer kažu šta se desilo sa Ibrahimom? Sa Ibrahimom se desilo da ga vatra nije spalila, iako je bio bačen u vatru. Znači, za njih uzroci ne postoje. I oni ih ne smatraju uopšte, ignoriraju ih. A ovo šta je ovo što mi doživljavamo to, kažu to je samo sve relativno, privid, neki kažu privid, neki kažu relativno. Dosta
filozofa koji su sufijski orijentirani zastupaju ovu metodu, odnosno ovu teoriju. Ona je naravno neispravna. Druga skupina su oni koji pretjeruju u vezi sa uzrocima i kažu uzroci su sve i sve. Ne može biti drugačije. A vatra spaljuje i ne može se desiti drugačije. Voda je ta koja gasi i tako dalje i tako dalje. Znači oni pretjeruju, zaboravljaju da postoji neko ko je stvorio te uzroke i ko je moćan da tim uzrocima oduzme dejstvo. Je li tako li? Ali ne, oni kažu, jer i obično su to ljudi čiji iman nije baš nešto Bog zna veliki i pohvaljen, i zbog toga interesantno je da u islamskim sektama i grupama ne postoji sekta koja eksplicite zastupa to mišljenje. Razumijete to? Bilo je pretjerivanje u ovom smjeru, znači da se oduzme tim uzrocima dejstvo i tako dalje. Ali u ovom smjeru nije bilo. Ali ima ljudi, znači pogotovo danas u našem materialističko doba, kada ljudi gledaju na uzroke da su jedan kroz jedan sve. I treća skupina koja je ispravna, koju islam zastupa, a to je sljedeće. Da uzroci postoje, da ih je Allah stvorio, da smo po njima dužni postupati, ali nisu samostalni u svom dejstvu. Šta znači nisu samostalni? Znači, djeluju samo onoliko koliko im je Allah odredio, a može se desiti da im oduzme dejstvo. Kao što je bio slučaj sa Ibrahimom alejhiselam. Bačen je u vatru, po nekakvim našim mjerilima trebala bi da ga spali, ali nije ga spalila. Nego je bila hladna i spasonosna za Ibrahima, jel tako li? Ali to je bila božanska intervencija. I ne možemo to učiniti pravilom, zato što je to izuzetak. I zato kažu naši učenjaci. Mi postupamo po uzrocima za koje znamo na dva načina. Sad postavlja se pitanje dalje. Kako da mi znamo da je nešto uzrok nečemu? Razumijete li me sad? Napišite novi sad kao neki podnaslov nešto. Gdje nam je mjerilo da je nešto uzrok nečemu? Kažu učenjaci, imamo dva mjerila. Da raspoznajemo da li su uzroci ispravni ili ne. Prvo mjerilo je ljudska praksa. Šta to znači? Znači, ljudi nešto isprobaju i vide da je to uzrok nečemu. Razumijete to? Uzmite, na primjer, lijekove. Uzmu ljudi pa ispitivaju ovdje, pa ispitivaju tamo, pa spoj ovaj, spoj onaj, i na kraju dobiju lijek, kaže ovo je za glavu. Kako znaju da je za glavu? Znaju zato što su isprobali. Je li tako ili nije? Ili kako znaju da je recimo ovo za bubrege, a nije za recimo žuč ili ne znam nešto? Znaju zato što su isprobali. Znači, ljudska praksa pokazuje nam da je to neke stvari u toj ljudskoj praksi su urođene u čovjeku. Kako, na primjer, svi znaju da kad je gladan da treba šta jesti, kad je žedan da treba piti. To je urođeno u čovjeku, ne razmišlja se, ali u principu to je isto tako proces koji je ta ljudska isprobavanja koja dolaze. Znači, to je jedan način da ljudi nešto isprobaju i svojim čulima dokuče da je to uistinu tako. Je li u redu to? Koji je drugi način? Drugi način je objava. Da se objavom objavi da je nešto sebeb nečemu. Naprimjer, mi objavom znamo da je Kur'an lijek. Znači, objavljeno i kaže se, fihi šifali nas. Lijek za ljude. I znamo, ako učimo rukiju, da rukija liječi. Ne bismo znali da nije objave, jel tako ili nije? Znači, objavom neke stvari znamo. Ovo vam je veoma važno, naročito kad je u pitanju sujevjerje i naročito kad su u pitanju lažne ruke i lažni način liječenja. Zašto? Zato što kad vam dođe neko i hoće saljevat stravu. Naprimjer, da li su to ljudi svojom praksom mogli potvrditi da to stvarno tako djeluje? Nisu mogli. Jel tako li? Da li je objava to potvrdila? Nije.
Znači, ispada iz ova dva, trećeg nema, što znači da treba toga šta? Da se kloni. Da u najmanju ruku nešto ima problematično tu, da nije u vezi sa džinima, da nije u vezi sa šitanima, ili je to uopšte nešto prazno, isprazno, laž i ništa više. Jel razumijete to? Znači, odmah bilo šta što ljudi, recimo ovo sad, šta ja znam, magnetizam nekakav je nekakve stvari koje se dešavaju putem telefona, liječenje i tako dalje i to. Znači, to ljudskom praksom nije moguće potvrditi takvo djelovanje. Vjera to nije objavila, znači postoji tu nekakve, ili je to nešto prazno, laž, ili nešto u vezi sa džinima i slične stvari, znači treba to da se gledati. Je li ima nejasnoća u vezi sa ovim? Znači, ukratko, uzroci su od strane Allaha Đelešanu stvoreni i propisani. Postupati po njima je šerijetom propisano, ali na njih se ne smije oslanjati. Oslanja se isključivo na Allaha Đelešanu kada se ti uzroci ispune. Oslanjati se na Allaha, a ne izvršiti uzroke je, kako kažu učenjaci, glupost i nemoguće i manjkavost u vjeri i razumu. Jer ne može se očekivati da zanoćiš sit ako nisi jeo ili popio nešto. Moraš nešto pojesti i popiti pa ćeš biti sit. I slično. Izuzeci koji se nalaze nekada u ajetima, muđize, keramet i slično, to su izuzeci, ne mogu biti pravila. Mi smo dužni da se postupamo po pravilima dok se ne dogode izuzeci za koje ne znamo kad će se dogoditi i hoće li se dogoditi. Je li u redu to? أقول قولي هذا واستغفر الله صلى الله عليه وسلم. Možete li reći gdje se nalaze ajeti u Kur'anu koje ste naveli? Sura 5, 26. ajet. Sura 14, 12. ajet. I sura 65, 3. ajet.